Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, poštovani gledatelji. Najbolji način da ispratimo 2019. godinu je učenje Kur'ana sa Kur'anom časnim. Zadnji dan u 2019. godini se nalazimo u Bihaću. Nalazimo se u džematu Brekovica i taj džemat je jako vrijedan. Nalazi se na prelijepom mjestu. Večeras će u ovom džematu biti veče Kur'ana. Kur'an će učiti učači koji će nam razgaliti dušu. U ovom džematu se večeras očekuje gosti iz čitave krajine, iz svih džemata u krajini, iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine i naravno iz naše dijaspore. Ono što vama predlažemo da propratite u narednim minutama što je ovaj vrijedni džemat pripremio. Ja sam tebi odan, ja sam tebi kurban, dušu ću da tebi dam. Ja sam tebi odan, ja sam tebi kurban, dušu ću da tebi dam. Od tebe je aşk poteko, moj izvore i rijeko. Od tebe je aşk poteko, ja sam Hazim Abdijanović, predsjednik džematskog odbora džemata Brekovice. Pa ću vam ukratko ispričati otprilike istoriju džemata, kako se to kretalo ovdje. Polovinom 15. vijeka, otkako Ago i Bego dođeše na ove prostore u grad Brekovački i zatekoše samo slijepu babu koja kune bana što napusti grad Brekovački. Od tada do dana današnjeg ezan se čuje na ovom mjestu. Hvala Allahu i čuće se ako Bog da do sudnjega dana. U to vaktu je izgrađena drvena džamija, drvene konstrukcije. Ta džamija je više puta obnavljana da bi tokom Drugog svjetskog rata bila potpuno uništena sa položaja preko Une. Pošto su ovdje bili položaj i domobrana, tamo su partizani, onda su uništili potpuno i domobranske položaje i džamija u potpunosti izgorjela. 45. godine pristupili su izgradnji kamene džamije. 63. godine je napravljen munare, pa je sve skupa predano islamskoj zajednici na upravljanje. Tokom agresije 92. 96. ta džamija kamena je više puta pogođena i znatno oštećena. Tako smo 96. godine obnovili, stavili je u funkciju. A s obzirom da je bila mala, mali gabarit, 8x12, ni izbliza nije mogla udovoljiti ovom džematu. Tako smo inicijativni odbor i pokrenuo izradu projekta za izgradnju nove džamije. I kad smo završili taj projekat, kad je bio gotov, to smo predstavili skupštini džemata. Skupština džemata je prihvatila to i donijela odluku da krenemo u izgradnju nove džamije. Nova džamija je počela izgradnju u 2000. godine. I hvala Allahu, ono što je potrebno naglasiti da smo izgradili mještani Brekovice bez ikakve donacije ili bilo kakvih sredstava sa strane, nego vlastitim sredstvima i vlastitim radom. Tako da smo se tad uvjerili da u Brekovici ima majstora raznih profila, da su naučili svoje zanate širom Europe i svijeta i to svoje znanje pretočili u ovdje prelijepu džamiju. Ove munare dvije koje imaju
Ova prva munara do nas je izgradio Edin Dedić sa svojom porodicom, a drugo je podigao par metara, tako da je, hvala Allahu, izgradio te dvije munare, završio i molim Allah da ga nagradi. Kada je bio otvor džamije, za 2 godine džamija je bila sagrađena, kada je bio otvor, tu je bilo prisutno oko 10.000 vjernika. Bio je Hafiz Efendija Ismet Spahić, izaslanik Rejsuleme Bosne i Hercegovine. I tog dana, krajiški inat, nadmetanje otvaranje džamije, te dvije porodice, porodica Dedić i porodica Jukić su dali 55.000 da otvore ovu džamiju. Isti dan smo dobili 66.000 sergije, to je 121, i odmah smo krenuli izgradnju imamskog stana, odnosno džematske kuće. I hvala Allahu, tu smo kuću završili za godinu dana grube rada. Ovaj kameni zid koji imamo ovdje okolo, on je u dužini 300 metara, po završetku džamije krenuli smo u izgradnju ovoga zida, sanirali ga, obnovili i završili u potpunosti. Ovaj džema broji oko 500 džematlija i nema ni jednog projekta koji smo zamislili, iznijeli pred džemat, skupštinu džemata, da nije prihvatila, i u kratkom vremenu sve je to bilo realizirano. S obzirom da sam ja ovdje od početka, znači od samog idejnog projekta, bio sam predsjednik građanskog odbora, pa onda predsjednik džemata od dana današnjeg. Dolaskom naziv Fendije smo razgovarali o tome da pokrenemo tu inicijativu, da imamo svake godine veće Kurana. I to baš da to bude 31. decembar. I hvala Allahu, evo 5 godina za redom, prepuna džamija, da nije bilo mjesta, svako mjesto je bilo dragocijeno. I svake godine bolje i bolje. Žene ovog džemata, Halka Kurana koja ima, daju maksimum i zaista im se treba zahvaliti. Ono što bih htio napomenuti, ovdje je bio imam Akaida Fendi Boja iz Pazarića, preselio u haram ove džamije. Sve ove radove koje ima i koje se mogu vidjeti ovdje, bio je s nama skupa. Radio i radovao se svakom uspjehu koji smo imali. Ja molim Allaha dželešanuhu da mu da lijepi dženet i uvede ga u društvo da brani. Također, kad pogledamo ovo oko džamije, vidimo kamen, sve što je kamenom urađeno. To je uradio naš dugogodišnji mutevelija Ferida Marađić, koji danas leži na postelji teški bolesnik. Ja molim gospodara da mu da ozdravljenje i da se vrati ponovo među nas. Ovo moje mejdan, koje junak hajd znaj, dođi ti što saška plan. Ovo moje mejdan, koje junak hajd znaj, dođi ti što saška plan. Zbog za ruka bolan sam ja, što bol moj zna. Zbog za ruka bolan sam ja, ko je taj što bol moj zna. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kako god nije podesna svaka ruka da dotakne korice Kur'ana, tako nije podesan ni svaki jezik da Kur'an uči, a ni svako srce da dopre do kur'anskih značenja. Riječi su velikog gazalije koje nam ukazuju na jednu veliku Božju blagodat. Da budemo počašćeni da večeras učimo Kur'an, slušamo Kur'an i da sa Kur'anom provedemo našu večerašnju noć. Kada su meleki čuli Kur'an, oni su rekli: blagoli umetu kome će se ovo objaviti. Blagoli se prsima koja će ove riječi primiti i blagoli se jezicima koji će ove riječi izgovarati. Niti jedna druga vjera nije imala takvu knjigu koja je ljepotom svoga izraza i dubinom svoga značenja privlačila vjernike i preobraćala ih i činila ispunjenim kao što je to Kur'an. Poštovani i cijenjeni Hafize,
Amar Efendija Bašiću, poštovana ulemo, hafizi, učači Kur'ana, učesnici večerašnjeg programa, poštovane hadžije, dragi gosti i prijatelji našeg džemata, drage naše džematlije, poštovani gledaoci pored malih ekrana, braćo i sestre, eselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Petu godinu za redom džemat Brekovica organizira večer Kur'ana časnog posljednjeg dana u kalendarskoj godini. Svake godine, pa i ove, na prvom mjestu iskazujemo iskrenu zahvalnost gospodaru svjetova, što je baš nas u ovom džematu počastio da budemo domaćini ove duhovne gozbe, gdje ćemo najljepšim glasovima naših učača Kur'ana, porukama naših alima, prelijepim ilahijama naših dragih izvođača, sa mnoga emocija večeras uživati u bereketu i ljepoti ove večerašnje noći. Zahvaljujemo se svim našim vrijednim džematlijama koji su se stavili na raspolaganje i svi zajedno učestvovali u pripremanju ove svečanosti, a i onima koji su i financijski podržali ovu svečanost. Posebnu čast nama u Brekovici i u cijeloj krajini ukazao je jedan od posebnih ljudi, dobrih Božijih robova i čovjek koji govori pozitivno, lijepo, argumentovano, ulemanski o našoj vjeri i potrebama svakog čovjeka za Allahom gospodarom voljenim. Hafiz Amar Efendija Bašić, zamjenik glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Sarajevo. Hafize Bašiću, dobro nam došli zajedno sa svojom porodicom, lijepo se osjećajte među nama. Hafiz će nam se naknadno obratiti vazi nasihetom i s nestrpljenjem očekujemo njegovo obraćanje. Kao što s nestrpljenjem iščekujemo također učenje naših večerašnjih učača Kur'ana časnog, dobrodošlicu iskazujemo Hafizu Čevadu Šahinoviću, Hafizu Edinu Fajkoviću, Naim Efendiji Hamzebegoviću, Sulejman Efendiji Hašiću, Adisu Efendiji Skaliću i Ilmeo Grešević. Našim izvođačima Ilahija Emanijim Širović, Sejmanu Rekiću, Ismailu Šahinoviću, Bilalu Hođiću i Amiru Mulaliću. Dobrodošlicu upućujemo svim prisutnim imamima, hadžijama, dragim gostima iz svih gradova našeg muftijstva i svim našim vrijednim džematlijama. A sada pozivamo našeg imama Nazif Efendiju Horozovića da nam se obrati. Buyurun Nazif. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uvaženi Hafize Bašiću, poštovane kolege imami, drage hadžije, uvaženi učači Kur'ana i izvođači programa, eselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nisu mi strana javna obraćanja, ali kada govorim na večeri Kur'ana u Brekovici, nekako imam i tremu i emociju i sve imam. Zato što mi vrlo često vidimo samo ono što nam se predstavi na određenoj svečanosti i manifestaciji, a ova noć ima toliko bereketa sa ljudima koji su u subotu na snijegu ili na onoj žesti koja je padala ovdje kod nas, sa osmijehom i zadovoljstvom čistili okolo džamije, koji su pripremali ovu večerašnju noć sa osmijehom i sa puno ljubavi. To, draga braćo i sestre, trebamo doživjeti. To je bereket ove noći. Bereket ove noći je što je ova džamija večeras okupila i Bišćane, i Cazinjane, i Bužimljane, i Kladuščane, i Krupljane, i Kuprešake, i Bugojance, i mnoge druge. I okupila je domovinu dijasporu. I okupila je i mlade, i oni koji se još osjećaju mladima. E zato je meni posebno zadovoljstvo da iskažem svoju zahvalnost gospodaru svjetova, što je i mene počastio da budem dio ovih ljudi i dio sviju vas večeras ovdje na ovom mjestu. Konstatovat ću da
je vrlo često mi smo ti koji osudimo neke pojave. Ali uzvišeni gospodar i njegov pejgamber Muhammed alejhi selam, kada god su nešto osudili, zabranili, uskratili, ponudili su alternativu. I u hrani, i u piću, i u pojavama, i u ponašanju, u svakom drugom segmentu. Alternativa je važna. Mi smo ponudili jednu alternativu nekom drugom ponašanju i nadamo se, ako Bog da, da će iz godine u godinu ova alternativa sve biti glasnija i jasnija i da će ova alternativa, ako Bog da, u nekoj perspektivi nadvladati sve one neke nakaradne ponašanja koja su prisutna i kod našeg naroda. Ne zaboravimo večeras dovu. I kada budemo slušali naše učače i naše predavača i naše interpretatore ilahija, da zamolimo gospodara svjetova sa ovog mjesta da ne zaboravi na nas, da nam se smiluje, da nam ukaže na pravi put, da podari nama i našem narodu put i uspjeh u našoj domovini, da našu domovinu sačuva od svakog zla, da nas u našoj domovini učini sretnim, zadovoljnim, ponosnim i da mi večeras, ako Bog da, učimo dovu za one koji su u džamiji, koji nisu u džamiji, pa čak i za one koji su na nekim mjestima na koje mi uopšte ne podržavamo. I njima treba dova. I zato još jednom vam iskazujem najtopliju dobrodošlicu, lijepo se osjećajte i nadam se da ćete i ovu noć, kao i sve protekle i naredne, ako Bog da, pamtiti po lijepom, po dobrom i nositi sa sobom kroz život kao lijepo iskustvo. Dobro nam došli, lijepo se osjećajte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la sve ptice i zvijezde tesbih ti svoj zbore. Svako ti milosti handelu izriče i srce derviško žamori i viče. Ja Allah, ja sam zatvoren u ledeni zindan. Samo da jezikom uzmognem micati, opet bih učio i smi pa hvalati. Ja Allah, ja Allah, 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 Allah. Ja reći šućur svoj, što si me stvorio u vjeri jedinoj. Od bezmi elesta pa sve za ebeda, što nosim svijetlo nuri Muhammeda. Ja Allah, ja Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Hvala našem imamu kao i našim izvođačima Ilahija. Zahvaljujemo muslimanskoj televiziji Igman što su prihvatili ponudu da budu generalni medijski pokrovitelj ove večeri Kur'ana. Hvala im što su tim povodom maksus došli iz Sarajeva i što ćete putem Igman televizije biti u prilici da pogledate program sa ove večeri i u narednim danima. Prije nego što počnemo sa našim učačima, zamolio bih vas da proučimo jednu fatihu pred duše naših bosanskih šehida, vakifa ove džamije i našeg imama Akaid Efendije. El Fatiha. Sada je vrijeme za Kur'an. Naš prvi učač Kur'ana časnog ove noći je Sulejman Efendija Hašić. Sulejman Efendija Hašić je rođen u Cazinu, završio je Gazi Husrev Begovu medresu i Islamski pedagoški fakultet. Radio je kao imam u džematima Pivnice u Cazinu i u Kozarcu, a danas je imam u džematu Stijena Međlis Islamske zajednice Cazin. Otac je Hafiza i nadamo se, ako Bog da, uskoro i dvojici Hafiza. Skroman, blag i sasvim sigurno čovjek koji uči Kur'an prelijepo, vas kada kazuje čini to iskreno i poučno i koji svojim ponašanjem potvrđuje ono što uči i što govori. Sulejman Efendija Hašić će nam proučiti ajete iz sure Yunus koji govore o čistoj vjeri, koja je vrijednost od posebnog značaja i koju Allah daje onome kome on želi. Dunjalučke ljepote daje onima koje uvažava i onima koje ne uvažava, a istinske vrijednosti koje se na ahiretu vrednuju daje samo onima koje voli i uvažava. Ajeti poručuju da se Allah obavezao da će uvijek zaštitu pružiti svima onima koji svoju vjeru budu iskreno u srcu nosili i u praksi sprovodili i da pri tome budu svjesni da je Allah izvor svakog dobra, da on daruje, da su kod njega sve riznice i da je sva sreća u pokornosti njemu. Neka sve nas, dragi Allah, daruje iz obilja njegovih riznica. Sulejman Efendija, izvolite. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walau shaa لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا حقا علينا ننجي المؤمنين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أي الله
svjetlo duše i plavog neba vlasniče, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tuži ječi, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje sve te riječi. Ej Allahu, pogledaj me, dno duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Ej Allahu, ej radosti, nada svima radostima, ja iskusi sve ljubavi, ali ko tvoje ne ima, ti me staviti, tako ti velkog subhana, ja ću tebi to učinit, griješan al džana odan. Ej Allahu, pogledaj me, dno duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Hvala Sulejmana Efendi i Hašću i našim izvođačima Ilahija. Sljedeći naš večerašnji učač je Hafiz Džavad Efendija Šahinović. On je treći Hafiz u svojoj porodici. Završio je medresu Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu i imam je već 15 godina u džematu Zaradostovo Medžlis Islamske zajednice Buži. S velikom ljubavi je učio Kur'an na pamet i naučio ga. A i danas, kada uči Kur'an, to čini s ljubavlju i srcem. Oženjen je i otac troje djece. On će nam proučiti odlomak iz sure El Mujadele, raspravljanje, čiji ajeti govore vjernicima koliko je važno da prepoznamo prave i istinske autoritete. Ukazuje nam na one koji se zaklinju da su iskreni i dobronamjerni i koji neke svoje kvazi vrijednosti predstavljaju kao vrijednosti i time žele steći samo neku prividnu ovosvjetsku korist. Samo oni koji su Allahu pokorni i koji znaju za Allaha mogu biti istinski autoriteti. Jer oni koji ne znaju za Allaha, ništa što posjeduju neće im od koristi biti. A oni koji javno ili tajno rade na tome da odvrate s Božjeg puta i nametnu ljudima neki svoj put, to je skupina koja će u konačnici izgubiti. A samo oni koji budu s Allahom i njegovim poslanikom i kojima Kur'an i Sunnet budu smjernice za djelovanje i postupanje, takvi će sigurno uspjeh dočekati. Neka nas Allah učini od onih koji su uvijek s Allahom i njegovim poslanikom. Hafize Džavad Efendija Bujrum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله يوادون من حاد الله ورسوله
ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون صدق الله العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم وكل هم همنا يئون باسمك يا عظيم وكل هم همنا يئون باسمك يا عظيم أنت القديم الله قديم في الأزل الله أنت اللطيف لطيف لم تزل أنت القديم قديم في الأزل أنت اللطيف لطيف لم تزل قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل هم همنا يعول باسمك يا عظيم قد أشكى سيبا لست ليكتي potreban dođi uđi u ovaj dragog Rabba Đulistan dođi uđi u ovaj dragog Rabba Đulistan ne zarađuj haram mal ostavit ćeš i halal da si bogat ko Karun, smrt će doći ostamal. Da si bogat ko Karun, smrt će doći ostamal. Ašik srca bolesna, o ašku nek ovo zna. Molit Rabba skuplje je i od glave sramena. Molit Rabba skuplje je i od glave sramena.